Nastave neće biti ni u Tuzlanskom kantonu. Ovu odluku danas je donijelo Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta ovog kantona nakon konsultacija sa kriznim štabom civilne zaštite i vladom Tuzlanskog kantona. Da se nastava znači prolongira do srijede, znači do 15. ovog mjeseca, kada bi zapravo već u srijedu učenici osnovnih i srednjih škola sjeli u školske klupe. Shodno ovoj odluci, Univerzitet u Tuzli treba da prilagodi popravni ispitni rok za studente.